Kao što znate, u prethodnih 6 godina IAP Srbija je svakog proleća pravio konferenciju Digital Day. Od ove godine u kalendar aktivnosti uvodimo još jedan događaj, IAP Mix Awards i Conference. U Narodnom pozorištu u Beogradu 15. decembra očekuje vas fantastični predavači, a finale večeri biće dodela nagrada za najbolje digitalne projekte i kampanje. Nagrade će se dodeljivati u čak 10 kategorija, a pobednici u svakoj od njih staće rame uz rame sa najboljim globalnim kompanijama i agencijama koje su osvajale Mix nagrade širom sveta. Glavni uslov za prijavu za IAP Mix nagradu je da je projekat ili kampanja realizovana u periodu 1. januara 2015. do 1. oktobra 2016. na teritoriji Srbije. Stručni žiri ocenjivaće strategiju, kreativnost, egzekuciju, korišćenje medija i ostvarene rezultate same kampanje. Poslednji rok za prijave je 18. novembar, a sve uslove i instrukcije možete pronaći na našem sajtu. I za kraj, ali nikako najmanje važno, ovogodišnje takmičenje sa željom da to bude tradicija, pored profesionalnog ima i humani karakter. Deo sredstava od prijave radova namenjen je kupovini najneophodnije medicinske opreme za potrebe odeljenja neonatologije GAK Narodni front.